Dvije starije žene povrijeđene su danas u Brčkom kada je na njih, dok su prelazile ulicu, naletio automobil marke BMW, saopštila je policija. Prema policijskom izvještaju na njih je naletio automobil kojim je upravljala žena sa inicijalima FA. Na lice mjesta oko 9:35 sati izašli su policijski službenici policije Brčko distrikta BiH i preduzeli sve mjere i radnje na utvrđivanju svih okolnosti vezanih za navedeni događaj, dok su dvije povrijeđene osobe prevežene u bolnicu. Policija je izašla na mjesto udesa i izvršila uviđaj, ali se još nije izjasnila o uzrocima ove nezgode. Za oba pješaka konstatovano je da su zadobile lake tjelesne povrede, a na licu mjesta policijski službenici su izvršili uviđaj, te će nastaviti sa daljim preduzimanjem mjera iz svoje nadležnosti. Saobraćajna nezgoda dogodila se u Vukosavačkoj ulici na spoju sa prigradskim naseljem Potočari, a u trenutku kada su, kako saznajemo, 85-godišnja Nada M. i Dušanka N., stara 66 godina, izlazile iz pekare i pokušavale da prijeđu saobraćajnicu. U opštoj bolnici Brčko, gdje im je ukazana medicinska pomoć, nismo mogli dobiti više informacija o stepenu njihovih povreda, ali nezvanično saznajemo da su obje povrijeđene žene ipak zadržane na bolničkom liječenju, na odjeljenju ortopedije. Također nezvanično saznajemo da jedna od njih ima prelom ekstremiteta, iako su, prema policijskom izvještaju, zadobile samo lakše tjelesne povrede. Unuk jedne od povrijeđenih imao je prije mjesec dana saobraćajnu nesreću kada su drug i on, vozeći se na skuteru, udarili u automobil. Na sreću, ovaj mladić je prošao bez težih posljedica, ali je njegov drug, nažalost, podlegao povredama.